Bakr Babina džamija nalazi se pokraj arheološkog parka At Mejdan u Starom gradu, na lijevoj obali rijeke Miljacke, nešto malo istočnije od Ćumurija mosta. Prvobitna džamija na tom mjestu izgrađena je kao vakuf uglednog sarajevskog trgovca Hadži Alije Bakr Babe još 1544. godine, pa je po njemu džamija i dobila ime Bakr Babina. Ta građevina uz koju je bio podignuti mekteb bila je u to doba jedna od najljepših i najvećih sarajevskih džamija sa munarom visokom oko 30 metara. Kada je Eugen Savojski u oktobru 1697. godine poharao i popalio Sarajevo, džamiju je progutao požar. Na istom mjestu je oko 1700. godine sagrađena nova džamija, koja je kasnije i sama gorjela, nakon čega su je obnovili stanovnici obližnje Mahale. Sa istočne strane džamijskog harema Hadži Ismail Misrija je 1741. ili 1742. godine sagradio medresu, a nedugo potom je preko puta Abdullah Efendija Kantamirija podigao biblioteku, pa je krajem 18. stoljeća prostor oko džamije postao značajan obrazovni i kulturni centar. Početkom 19. stoljeća taj prostor gubi na značaju, a dolazak austro-ugarskih vlasti, Bakr Babina džamija i objekti koji su uz nju stajali dočekali su u ruševnom i zapuštenom stanju. Neposredno nakon austro-ugarske okupacije, Bakr Babina džamija pretvorena je u vojno skladište, a 1895. godine je porušena skupa sa zgradom Mekteba. Mjesto na kojem se nalazila poravnano je sa zemljom i pretvoreno u dio parka At Mejdan. Tek sredinom 2000. godina na inicijativu uglednog islamskog učenjaka Hadži Hafiza Halida Efendi Hadži Mulića krenulo se sa otkopavanjem arheoloških ostataka džamije i pratećih objekata. Na iskopanim temeljima Bakr Babine džamije zatim po projektu arhitekte Mufida Garibije podignuta manja i u modernom duhu dizajnirana džamija koja je svečano otvorena 27. juna 2011. godine. Prema riječima Mufida Garibije, dobrog poznavaoca Starog Sarajeva, ono po čemu je Bakr Babina džamija bila poznata jeste da je bila velikih dimenzija. Obično je za džamije iz tog perioda karakteristično da su bile duže nego šire, dok je u ovom slučaju bilo obrnuto. Također bila je osvjetljena sa vanjskih strana, a džamiju je okruživao bosanski zid, nešto slično kao sada oko Begove džamije priča Garibija. U unutrašnjosti Bakr Babine džamije postavljena je najduža levha klesana u kamenu u Evropi, duga 45 metara i sastavljena od kamenih ploča teških po 50 kg, a na kojima su ispisani dijelovi Nur Dove. I izradu ove levhe inicirao je Halid Efendi Hadži Mulić, čije je posljednje počivalište ispod turbeta koje se nalazi nedaleko od ulaza u Bakr Babinu džamiju. Izradu i postavljanje levhi finansirao je Husein Durman, privrednik iz turskog grada Burse, koji je obezbijedio donaciju i za ponovnu izgradnju Bakr Babine džamije. 6 godina čekalo se da bude pokrenuta procedura za izgradnju Bakr Babine džamije. Najveći problemi bili su neriješeni imovinsko-pravni odnosi. Džamija je bila zidana od ćerpića i pokrivena šimlom i ceramidom. Džamija je prvi put izgorjela 1697. godine, a oko 1700. na njenom mjestu je sagrađena nova, koja je također ubrzo zapaljena. Nakon požara, stanovnici su je obnovili.
Harem Bakr Babine džamije postojao i nakon rušenja džamije krajem 19. stoljeća, što su potvrdila posljednja arheološka istraživanja 2004. godine. Mezari mogu datirati s kraja 19. i početka 20. stoljeća i poznato je da je na Atmidanu bilo i više česmi. Godine 1774. Sarajevo je dobilo svoju treću javnu biblioteku Kutubhanu. Njen vakif je bio Abdullah Efendija Kantamirija, ugledni sarajevski alim, vaiz i muderis u Misirinoj medresi koja se nalazila u samoj blizini Bakr Babine džamije. Kantamirije se bavio i prepisivanjem knjiga, što je dodatno doprinijelo bogaćenju njegove vakifske biblioteke. Ova javna sarajevska biblioteka je bila smještena odmah preko puta Misirine medrese i Bakr Babine džamije, a bila je izgrađena od finoklesanog kamena. U to vrijeme je bila treća, najveća i najznačajnija javna biblioteka Sarajeva, odmah poslije Gazi Husrebegove i Osman Šehidine. Kantamirina Kutubhana je srušena 1897. godine, nakon čega su sve knjige prenesene u Osman Šehidinu biblioteku, a zatim u Gazi Husrebegovu. Sarajevski ljetopisac Mula Mustafa Bešeske je godine 1774. zabilježio smrt ovog velikog sarajevskog vakifa sljedećim riječima. Hidžretsku 1188. godinu obilježila je smrt glavnog pisara šerijatskog suda u Sarajevu, Abdullah Efendije Kantamirije. Veoma starog Baba Muderis, vaiz i Baška Atiba u Mehkemi, veoma uglednog čovjeka. Kantamirije je sahranjen u haremu Bakr Babine džamije, a na njegovim nišanima je ispisan tarih glasovitog sarajevskog pjesnika Mejlija Guranija na osmanskom jeziku. Hafiz Hadži Mulić zadužio je ovaj grad i njegove stanovnike da ga spominju u dovi, uče mu fatihu i povremeno zijarete njegovo skromno turbe otvorenog tipa, ukrašeno bejtovima mesnevije, pored Bakr Babine džamije na Atmejdanu. Većina stanovnika Sarajeva, ali i iz ostalih dijelova Bosne i Hercegovine, poznavala ga je kao dugogodišnjeg imama Careve džamije u Sarajevu, a manji broj osoba, ljubitelji duhovnosti te savufa, poznavao ga je kao Mesnevihana, prevodioca i tumača Mesnevije od Hazreti Mevlane Dželaludina Rumija. Za svaku je pohvalu rukovodstvo općine Stari grad, što je šetalište od Careve do Bakr Babine džamije nazvalo njegovim imenom, čime sjećanje na ovog velikog čovjeka postalo vidljivo. Bosansko-hercegovačke džamije predstavljaju važne historijske spomenike i spektar arhitekture i kulture perioda u kojim su građene.